Meni se čini, sad me vi ispravite ako griješim, da mainstream mediji često u biti blokiraju tu zagorsku muziku. Ja ne znam iz kojeg je to razloga. Meni je to potpuno nejasno. Rekao gospod Mihaljinec, uvijek sam ga cijeli život zval gospodine Zbilje Bilgov. Bilje je jedno 10 godina urednik na Radio Sljemenu, glazbenim, između ostalo. A nekad nije bilo to digitalno, naš, pa svaki dan su se pisali platice. Oni ispunili, recimo, program taj dan, 30 pjesama, do 4 popodne, je njegova dužnost, poslije preuzimo neko drugi. I veli, ja idem s tramvaja doma i veli, čujem, slušam Sljeme, pa nisam ovo ja napisal da ovaj. Pa slušam, pa nisam ni ovo napisal, znaš, pa kaj sad to, pa dođem do Jurjevske gore, svoje 5-6 pjesama ova odsviral na Radio Sljemenu, koje nisam ja naveo. Ja sam, jer on je, s obzirom da je on bio direktor i osnivač Krapinskog festivala, on je imao jedan poseban odnos prema tom festivalu i on je obično uvijek ubacio 5-6 popevke da bude iz Krapinskog festivala. Ali nisu bile. Znači, kaj se dogodilo? Gospođa koja je to tipkala, je otipkala neke svoje. Iz braća. Da. Znaš, i ti to moraš jasno i glasno postaviti stvari na svoje mjesto, kako i u svakoj firmi. Radio je tvrtka u kojoj postoje određeni hijerarhijski zaposlenici. I ako gazda veli, programska shema je takva, onda je takva. Znači, sviramo 20% ove glazbe, 20% one u domaćoj glazbi i to mora biti tak svaki dan. A nije. Jer nema jasno postavljene strukture niti sheme kak se to dela. Dela se preko kak kome se hoće. Ne postoje više glazbeni urednici. Ne postoje više ni redakcije narodne glazbe, ove glazbe i tako dalje, kako je to nekad postojalo, zabavne glazbe. A u privatnim radijama isto, to sve je stvar kako se kome hoće. Znači, ako imaš čovjeka na radiju, ne znam, ovom, radio B, s kojim si dobar, onda bu svaki dan puštao tvoje pjesme. Jer gazda vrlo često ni ne sluša kaj se pušta na njegovom radiju. On se više bavi financijama i nekakvim drugim stvarima. Vrlo jednostavno. Znači, u tim svim strukturama gdje se odlučuje, nema Zagoraca. Fizički i ne. Nego su ljudi iz drugih regija. I normalno da hoće svoje. Mislite da su drugi ljudi iz drugih regija, nećemo sad generalizirati, niti stereotipizirati, ali čini mi se iz ovog što vi govorite da Zagorci nisu nametljivi, da su drugi ljudi iz drugih regija. Pa nisu, pa jesu. Nametljiviji. Jesu. Da. Pa dobro, nije to je, ako mislim, ti ideš ugledat, ne znam, u jednu državnu firmu, bilo koju, sad vidiš da su svi u tome, ne znam, iz Imotskog ili iz Metkovića ili iz Splita i da nemaš nijednog kontinentalca. A to nešto govori. No. Znači da su se uspjeli nametnuti, doveli su svoje ljude koji njima više pašu iz nekakvih, ne znam, ili rodbinskih, ili ovih, ili poslovnih, bilo kakvih veza, nema veze. Pa svako bi pomogao svojega. Ne? Naravno. I tu se naprosto onda sprofilira da ljudi koji o tome odlučuju nameću i svoj stil. Znači i ono koje se slušalo i glazbe i svega. To je vrlo jednostavno. Nema tu puno filozofije. Znači, kad ti imaš, dok smo imali mi Štefa Mihaljinca, onda smo znali da bude se puštao Krapinski festival. Da. Kad je Štef Mihaljinic prešao u penziju, više se ne pušta. Jer je došao neko drugi, kome se to ne sviđa, koje bo puštao, ne znam, više pjesma Splitskog festivala. Uzimo tako. A programske šeme, velim, nekad su postojali ljudi koji možda nisu bili stručni, nisu završili škole glazbene, ali su se naslušali glazbe, pa su bili glazbeni urednici. Govorim prevremeno 20-30 godina, 40. To je bilo zanimljivih. To je bilo ljudi koji su bili, ne znam, skupljači glazbe, audiofili, kako se to veli, pa su se onda interesirali o izvođaču, o autoru. Pa ti kad si došao neku tu goste, ne znam, na Radio Stubicu, onda čovjek o tebi sve znao. Pratili tebe, danas toga više nema. To ne postoje, nas sve ono, halo, ajde bomo postelje. Nitka od te ko zove u goste, nit nič,
Lako im je. Ja isto imam na nekim, iskreno priznam, imam na nekim radijima ljude koji simpatiziraju moju glazbu. Mm-hmm. I vidim ja po neki put čak malo peteruju. Da. A nisam možda ni poznan čovjeka. Ne? A recimo, njemu se to sviđa. A nije ni gazda, nije ni ono, ne? Jednostavno je to tak. Zašto zagorska muzika često ne dobacuje van granica Zagore, što nije slučaj sa recimo drugim tradicijskim muzikama Hrvatske? Evo ako uzmem recimo Dalmaciju, Slavoniju kao primjer. Zbog kajkarsko. Mislite da je to jedan isključiv razlog? Ne dobacuje ni slovenska. Da. Ne dobacuje ni njemačka. Kad si ti ču, ne znam, da postoji dobar rock and roll band na njemačka. Svjetski poznat. Ili na rusko. Ili na kinesko. On možda bude kod sebe doma. Da. Jednostavno, rock and roll je glazba koja je stvorena na engleskom. Mm. I to je ono simbioza. Recimo već šlageri, zabavna glazba, ono kaj smo mi pjevali, kaj su pjevali Ivo Robić, neka Tereza i mm-hmm. ovi naši velikani, to je vrlo taka jedna mitteleuropska priča gdje ono, tu možeš odmah staviti unutra Engelberta Humperdinka, ne znam, ili nekoga bez problema, vrlo srodno. Ili ovaj dio Splitskog festivala vrlo srodan talijanskoj nekakve glazbi, ne, mediteranskoj. Tako da, sve opet ima nekakav svoj utjecaj. Ja ne vidim tu, meni je, osim to, tije jezične barijere, jer je naprosto, ja dan danas slušam ljude koji nisu iz kajkavskog govornog područja kak vole reći je pa ja vas ne razumijem. To mi nikad ne bude jasno. Pa će, ali to može biti argument i da mi Dalmatince onda ne razumijemo. A kako njihova muzika nam dobacuje ovdje? Pa mislim, Dalmatinci oni prvo oni su jako imaju jednu kulturu pjevanja puno jaču i veću uh-huh. od recimo nas tu kontinentalaca. Iako mi Zagorci imamo opet po toj slovenskoj priči, znači kulturu višeglasnog pjevanja, možda čak i prije. I dulju, da, nego... Jer su se ti, ne znam, vi danas imate ti slovenski okteti, uh-huh. septeti, noneti, koji su, recimo, bili ljubljanski oktet koji je postojao tamo još poslije Drugog svjetskog rata, koji su fenomenalno pjevali, oni su pjevali od opernih arija nadalje. Odlično. Tako da to je, i to je bilo sa ovoga visokim falsetima, tenorima, ono, kontratenorima, to je bilo... Da, oni su nešto kao King Singersi, samo imali smo ih tu blizu, a ljudi ni ne znaju. Da. Znači, puno prije nego su dalmuši počeli pjevati klapski. Uh-huh. Dalmatinske klape su tamo do 60. godina pjevali dvoglasno, troglasno. E onda su počeli dolaziti učeni ljudi, obrazovani, uh-huh. pa su to malo sofisticirali. Uh-huh. I tak je polako to, ali ta kultura pjevanja puno duža nego naša. Znači i puno više se ljudi u Dalmaciji bave glazbom nego se bave kod nas u Zagorju. Znači, ne znam, ti samo u jednom Splitu imaš 30-ak vrhunskih glazbenika. Od Džibonija, Nene Belana, Huljića, koga da nabraži, koga hoćeš, Julijana, sad to na pamet govorim. Jasno. I to s generacijama. Onda taj jedan splitski festival koji je bil na toj među dolje mediteranskoj, znači utjecaj Italije, utjecaj tu gore Njemačke, dolje svega skupa, tako da su oni iznjedrili jedan glazbeni festival koji je bil opće popularan i u drugim državama, ne samo, mislim, bivše Juge, ne samo u Hrvatskoj. I to je jedna kultura, znači ja gledam to ovak, što više, kaj više delaš, veće rezultate imaš. Znači, ako se samo u Splitu godišnje, ne znam, izda 100 CD-a od klapske glazbe do rock'n'rolla, a u Zagorju jedan, onda ne moramo biti adekvatno zastupljeni ni u medijima, ni u bilo kakvom PR-u. Naprosto premalo radimo. Kod nas u Zagorju najčešće ljudi sviraju radi love. Znači, da se popune kućni budžet. Obično, većina tih muzičara 99% ih dela. Aha, imaju stalni job preko tjedna. Da. Imaju posil i preko vikenda si rucka da si malo popravi kućni budžet. Malo za svoju dušu još neka lovica uvijek kapne. To nije način da se s muzikom napreduje.
To je način da ti napredeš kao pojedinac. Kao pojedinac, da. Da, financijski. Ali glazbeno, umjetnički, ne. Ti ako se hoćeš baviti glazbom, onda se moraš baviti samo glazbom. Bez obzira koliko si u tome uspješan ili neuspješan.